Ništa danas na političkoj sceni, poštovani gledalci, zatišje. Tako, mirna subota, odavno nije bilo ovako. Dakle, čekamo usvajanje još dva zakona, dva domaća zadatka koja nam je dala Evropska unija, pa da, valjda otvorimo vrata Unije. No, kako mi stojimo tamo u toj Evropi? Hoće li nas ta tamo gospođa Evropa? Da pitamo ipak nekoga našega ko tamo živi, radi, ali je uključeno u politički život Evropske unije. Austrija, dakle, Ahmed Husagić, austrijski SPO, socijaldemokrati, uživo u studiju. Dobro večer, Ahmede. Dobro večer. Hoće li nas ta Evropa? Mislim, bit ću precizniji, hoće li nas Austrija, s kojim imamo historijske duboke veze, malo to ko zna, Austrija je najveći investitor u Bosni i Hercegovini, pokazala je prijateljstvo i država krcata našim ljudima. Apsolutno. Vi vidite u zadnje vrijeme koliko je Austrija uložila napora da Bosna i Hercegovina otvori pregovore sa Evropskom unijom. Dolazili su ovdje ministar vanjskih poslova i ministrica za Evropu i tako dalje. I također, evo, vi se sjećate i prije neke dvije godine kada je bilo ono početak rata u Ukrajini, kada je ovdje dosta bilo nestabilno, da su austrijski parlamentarci, europarlamentarci došli u Sarajevo među prvima da daju podršku integritetu Bosne i Hercegovine. Tako da, apsolutno što se tiče Austrije, to nije uopšte pitanje. Pitanje je nekih država, vi znamo koje, jel, koje u suštini traži, Holandija na prvo mjesto, koje traži da se ispune uslovi. Ja to razumijem također, ali opet u drugu stranu postoje države koje nisu također ispunile neke uslove pa su dobile dozvolu za pristupanje. I mislim da u ovom trenutku, pogotovo u ovakvom jednom političkom trenutku u svijetu, bi bila također i za Evropsku uniju vrlo važno da Bosna i Hercegovina otvori te pregovore, a za nas, odnosno za Bosnu i Hercegovinu, ne treba vam govoriti koliko bi to bilo važno. Ahmede, ti imaš odlične veze političke i direktne sa EU parlamentarcima, bez obzira iz koje su države, je neka tajna. Recimo, kada tražimo kontakt s nekim od tih parlamentaraca da budu gosti u našoj emisiji, nazovemo Ahmeda, zoveš onoga ko zna nekoga i tako skratimo. Producentske muke. Kolika je moć Evropskog parlamenta uopšte? I šta je većina za ono, malo da nam pogledaju kroz prste ili... Pa vi znate da Evropski parlament nema toliko moć, ali više ima komisija. Ali, naravno, tu se kreira politika Evropske unije, u Evropskom parlamentu. Oni lobiraju za određene stvari. Ja se sjećam kada sam ja još bio student i kada se trebala uvesti, odnosno ukinuti vize za Bosnu i Hercegovinu za ulazak u Evropsku uniju, kakva je to bila atmosfera unutar Evropskog parlamenta, unutar parlamentaraca, pa čak i unutar administracije onih mladi ljudi, referenata koji su radili. Oni su apsolutno to na hodnicima dogovarali da se Bosni i Hercegovini ukine vizni režim i to se desilo. Tako da trenutno je vrlo jedna pozitivna atmosfera. Naravno, treba reći, naglasiti da je to zasluga mnogih ljudi. Ja moram reći da aktivnosti ministra vanjskih poslova Konakovića je vrlo bitno. On je stvarno aktivan i vidi se ogromna jedna razlika između onoga što je bilo prije ovoga sada. I smatram da ako ovako se nastavi još ovo da se uloži ti napore, pogotovo da ako mogu se ovi zakoni da usvoje koji su na stolu, da imamo velike šanse da Bosna i Hercegovina otvori pregovore. Znaju li u Austriji, zna se u Evropskoj uniji to koliko direktno, koliko suštinski, da u stvari ova dvojica traže svoja dva zakona, dakle Čović i Dodik, da ova tri i nisu nikakav problem, i njima nisu problem, ali da su ova dva svima problem. Pa da vam kažem, vi znate da postoje snage unutar Bosne i Hercegovine kojima to nije u interesu uopšte da se pristupi, a kamo da se postane član. Vi znate šta se desilo sa određenim političarima koji su u Hrvatskoj djelovali, pa kada je Hrvatska ušla u Evropsku uniju, šta im se desilo? Mislim, mnogi od njih su svjesni toga i naravno da oni ne kažu direktno da će obstruisati, ali oni to rade na jedan drugi način. Evropsko otvaranje za njih znači moguće i zatvaranje. Zatvaranje, tačno. Tako da, ali mislim da upravo zbog toga treba i ja dosta puta kada diskutujemo, ima europarlamentaraca i drugih političara koji isto su skeptični što se toga tiče, ali uvijek je argument, ljudi,
dajte da otvorimo pregovore, pa onda kada se otvore pregovore idemo u ispunjavanje uslova. I onda već je to druga priča i imat ćemo onda na kraju jedan rezultat koji ćete svakako i vi biti zadovoljni s njim. Ovako smo blokirani, dozvolite blokadu njima i niko se ne mrda s mjesta, a na kraju ispaštuju ovi građani države Bosne i Hercegovine, bilo kako da se zovu. Dajte, pričamo o Bosancima i Hercegovcima u Austriji. Zna niko koliko ih ima? Ima oko 200.000, malo manje. 200.000? 100.000 sa bosanskim državljanstvom, 100.000 sa austrijskim. 200.000? Sad ja malo zaokružim brojeva, ali eto, to je... Gdje su najviše skoncentrisani? Pa Beč, Linz, Graz, dole. Pa kako je to... 200.000 ljudi, je li to neka politička moć? Šta se može postići, kako bi rekao, na političkom planu i tamo i ovdje? Pa, apsolutno da jeste. 200.000 nije malo. Sad pričamo o Austriji, ali imamo u Njemačkoj, imamo Švedska. Također velike zajednice ljudi koji potiču iz Bosne i Hercegovine. I naravno, to je ogromna moć i lobistička koja je korištena, nažalost, niz godina ne strukturalno, nego eto onako stihijski. Ja se sad nadam da će ovi koji sada trenutno upravljaju Ministarstvo vanjskih poslova uspjeti to nekako da koordiniraju, ali i politička ovdje u Bosni i Hercegovini. Znate, jedino što vi sami znate da je 27 godina rađeno pogrešno, da smo imali određene tendencije da ta dijaspora ne glasa i naravno da ta izlaznost, ono kako ja smatram, nije dovoljna, ali evo, na prošlim izborima smo ipak napravili jedan iskorak i nadam se da će to ići dalje naprijed. Imamo li režija mi one tabele koje... A dajte mi te tabele i ti protumači. Možemo da ih vidimo na ovom velikom ekranu ili gdje već. Dakle, ipak neki pomak, je li tako, ima? Pa eto... Dakle, to je to radio, to pokret snaga domovine jeste, radio. Jeste, to smo mi radili analizu. Evo vidite, ovo Narodna skupština Republike Srpske, tu je pomak od nekih 20%. Ono što je također isto interesantno... To je 2018, je li tako? Antibosanske snage gotovo 18.000, pro bosanske... To je 2018. A vidite, izbori 2022. Antibosanske su pale za nekih 6.000, odnosno za 10.000, a probosanske su porasle za nekih 2.500. Tako da se vidi tu... Pale za 60%, bosanske za 20%. Jeste. Ali opet je to, kako bi ti rekao, 12.000, mislim. Vi morate sad, dajte, ako ste našli možda onu statistiku parlament Bosne i Hercegovine i predsjedništvo, tu se puno bolje vidi... Evo vidite, tu se puno vidi bolje koji je to rezultat. Evo vidite, probosanske snage 24.000, 2018. a 2022. 40.000. Hajde, nije duplo, ali je nekih 70% povećan, dok su antibosanske snage sa 32.000 pale na 13.000. Da vam kažem nešto, mislim, nije to neki veliki korak, ali ljudi ovdje u Bosni i Hercegovini očekuju neke pajke da dođe neko i da pobije svi, mislim, ono kao što u pričama, i da živimo svi zajedno do kraja života sretno i zadovoljno. Ali to nije tako. Ovi mali koraci su vrlo bitni i kontinuitet. Da se nastavi, da se radi dalje, da se svaki put malo pomalo. Ja ću jedan primjer dati. To vam je isto kada smo startali sa tim. To je isto kada sjedi za ovim stolom 10 ljudi i jedan samo hoće da glasa. I taj jedan neće svih 10 nagovoriti. Sad smo uspjeli da dva hoće da glasaju, a sad dva već je puno lakše da još dvojicu nagovori. Pa je onda 4:6. I to su ti koraci koji trebaju. Naravno, postoje snage kojima to nije u interesu. Oni su odmah poslije izbora govorili, ja, to nije ništa. Naravno, zato što im nije interes uopće da dijaspora glasa, zato što ne znaju kako će glasati i znaju da ima ih masa koji su vrlo ljuti na njih, a ja vam, evo, ja sam prošao čitavu Evropu, vjerujte, svaka druga, znači ovo odgovorno tvrdim, svaka druga mlada osoba mi je rekla da je otišla iz Bosne i Hercegovine zato što su joj tražili novac za zapošljavanje. Znači svaka druga mlada osoba je rekla da je otišla iz Bosne i Hercegovine zato što im je neko tražio novac za zapošljavanje. Između 10, 15 i 20.000 maraka. I sad vi tu osobu trebate da nagovorite da glasa. I znate što oni meni kažu? Ahmed, ja znam ti sve u pravu, ali ja kad vidim da je taj koji mi je tražio pare na listi, ja kažem to ne mogu. I opet su neki glasali i to nije jedna, 1.000 ili 10.000.
Oni imaju familije, oni to ispričaju tamo i vi imate problem da tim ljudima objasnite da ipak, eto, koliko je ta važno izaći na glas. Znate, to su vrlo kompleksne stvari. Ljudi misle to je jednostavno, hajmo, evo, svi glasamo, glasa milioni, pobijedili smo, ne može to tako, ali ono što je bitno, da se održi kontinuitet i da nastavimo poslom. I evo, mi ćemo to nastaviti, pa ćemo, nadamo se, na kraju imati jednu izlaznost koju možemo biti zadovoljni. Ja tu direktan, za takvu akciju treba podrška, još direktnije, treba para. Jel tako, treba to malo finansirati da se ljudi, ubijede. I postoji neka akcija, postoji neki suport, neka podrška? Pa vidite, mi smo 2022. godine to sve sami isfinansirali. Ja. Postoji par ljudi koji su donirali, i to vrlo mali broj ljudi koji su donirali novac, i mi smo izgurali tu kampanju. Naravno, sam da vam dam primjer, recimo, ja sam imao budžet kada sam vodio kampanju u Socijaldemokratskoj partiji Austriji za jednu grupu ljudi, ljude sa migracijskom pozadinom, otprilike 20 puta veći budžet nego što sam imao sada budžet za 7 država Evropske unije kroz koji smo mi išli. Znači, ja sam imao 20 puta veći budžet za jednu grupu u Austriji nego što smo mi imali budžet čitav za 7 država koje smo radili kampanju sada za bosanske izbore. To govori za pokret za državu. Tako, pokret snaga domovne, a onda smo podržavali određene političke snage ovdje. Znate, tako da bez toga nema. Ali evo, hoću da pohvalim rad i novog ministra Nerina Dizdara, Ministarstva za raseljene izbjeglice. Dobili smo određena sredstva za rad i također hoću da evo, iskoristim ovu priliku dana što sam ovdje, ako dozvoljavate, da kažem ljudima koji vodi udruženja u dijaspori i pojedinci koji prave odlične stvari tamo, manifestacije, da mi kao pokret snaga domovine ćemo se staviti u službu njihovu, da budemo jedan servis, pošto oni direktno, zato što nemaju sjedište u Bosni i Hercegovini, ne mogu direktno aplicirati za sredstva od ministarstva, ali mogu sa nama, odnosno mi ćemo biti taj servis koji će sa njima zajedno organizovati neke manifestacije i moći ćemo aplicirati za sredstva kod ministarstva. Srbija, Hrvatska to radi već odavno, direktno. Naš zakon ne dozvoljava da ta udruženja direktno apliciraju, ali evo mi ćemo ovako. I mislim da je to prvi put, nakon 27 godina, da država pokaže brigu za te ljude tamo, da podrži projekte održanja bosanskog jezika, održanja tih nekih kulturnih običaja koje mi imamo. I to može biti simbolično, to neće biti velika suma novca. I mislim da ne treba biti, zato što ipak novac je ovdje važniji. Ali da pokažemo simbolično tim ljudima, država i ljudi dole misle na vas i ovo je od nas. Pa koliko imamo toliko, i on će sigurno to biti zadovoljni i na kraju će i vratiti, i ne samo tim investicijama, ali također izborima kada dođu. Ti si u političkom životu Austrije bio onako iz zvijezda, uradio nešto, da sada ne pričamo o tome, što je jednog čovjeka doveo na čelo SPO-a i tako dalje. Ali za kraj, nasmijem se kada se sjetim. Prvi put si bio u ovom studiju 2015. Prije 9 godina si bio. Jeste. Jesi imao tremu onda, jesi? Kako nisam. Nisam znao kako sam izašao, kako sam ušao. I tada čuo sam jednu priču, to je tako meni nešto smiješno, i nije, ali je smiješno jer se radi o Bosancu u Austriji. Dakle, desničari koji sada razvijaju se, porasli su na zapadu i to, kažu Bosancu koje gledaju velika Austrijanca i austrijskog političara, socijaldemokratu, kažu kad ide u ulicu, kaže, izdajniče. Iskusio si to što znači biti izdajnik? Pa ja imam jednu ogromnu averziju prema toj riječi. Znači, tamo nećete to doživjeti na visokom političkom nivou da se tako komunicira. Znači, tamo ipak ima jedna kultura politička kako se razgovara. Ali ipak u tom nekom nižem, kad idete, pogotovo tada sam ja tek počinjao politički, dijelite flajere, pričate s ljudima na vratima, da vam dobaci takvu izdajnicu. I ovo sad što se ovdje stvara atmosfera izdaje, ja razumijem da opozicija treba kritikovati i apsolutno to je njihov posao, ali vokabular izdajnik je, i riječ izdajnik je karakterističan desno-ekstremnim političkim snagama svuda u Evropi. Taj vokabular je svuda isti i on se ne razlikuje. Ali on nije konstruktivan.
Vi s tim takvim ništa ne doprinosite, osim sukoba, a u suštini i opozicija i pozicija trebaju da rade u interesu države i naroda, pozicija da radi ono za što su izabrani, konkretne stvari, a opozicija da bude korektor toj poziciji kako bi oni ne bi skrenuli s puta. Ti... Sa takvim nema... Malo hvališ, upratio sam te Konakovića, sad Dizdara je to u prijevodu trojku. Pa ne hvalim ja sada zato što ja preferiram sad nekog ili nešto. U suštini ja samo mjerim šta se uradilo i šta nije. Ono kada sam rekao za ministra vanjskih poslova Konakovića, sam govorio zato nije moje neke ličnog ubjeđenja ili zato što sam čitao natpise iz novina, nego zato što imam kontakte kada je bio partijski kongres prije mjesec dana i prije tri mjeseca, imali smo dva jer je izbor bio predsjednika partije, sretnem njih tamo jer su oni delegirani kao i ja. I pričam s ljudima, ja vidim razliku onda kada smo išli Saša Magazinović, Vojin Mijatović, ja u parlament, ljudi nisu imali pojma ni šta se dešava u Bosni i Hercegovini, mi objašnjavali i gledam sada gdje ljudi apsolutno sve znaju, apsolutno imaju pozicije, znaju šta hoćemo, znaju koji je cilj i to je nečija zasluga. Naravno, ja neću da kažem da je to samo jedne osobe ili dvije, ali svi mi koji kažemo pa jednu riječ i onaj čovjek na građevni i ta čistačica koja možda poznaje nekoga pa kaže nešto. Također imate udruženja kao što je Svjetski savez dijaspore koji organizovao proteste. Mi koji smo išli u Europski parlament, mnogi oni koji su aktivni u politici, mnogi država Evropske unije, oni svi doprinijeli tome. Ali naravno da oni koji obnašaju funkcije kao što je ministar vanjskih poslova, premijer i tako dalje, oni nose najveći teret i vidi se ta aktivnost. Ja samo kažem ono što ja sam čuo, ne zato jer ja nekog volim ili ne volim. Šta ako desnica pobjedi na evropskim izborima, sve ankete govore da hoće? Šta se to nas tiče i koliko to nas košta? Prvo da vidimo hoće li pobijeti. Jedno je ispitivanje javnog mnijenja, drugo je stvarni rezultat na kraju. Ono što smo imali do sad, vidjeli smo da ta desnica i baš nije naklonjena prema Bosni i Hercegovini. Imali smo mi tu dosta izjava koje su išle na neku stranu na koju mi ne želimo. Također, moramo reći da kod njih vlada dosta islamofobije. U Bosni i Hercegovini živi dosta ljudi koji se izjašnjavaju kao muslimani. Naravno da to sve ne ide u prilog nekoj podršci tih snaga. Ali da vam kažem, u politici se nikad ne zna. Pitanje je uvijek šta vi radite. Znate, ja sam dosta često u Bosni i Hercegovini nekako doživio da ljudi kažu pa eto, to je tako. Pa kao, eto, ima korupciju, ma to je Bosna. Pa eto, traži pare za posao, ma hajde, to je Bosna. Eto, ne znam, sve negativno nekako se uzmije kao da to je tako, evo, oni hoće da se ocijepe, eto, mi ne možemo ništa. Ne, svaki posao koji mi pođemo u životu da radimo, uvijek ima neko da je protiv. Ili ako nije protiv, bare ni on hoće ili ona želi to isto. Pa moramo da radimo na to. Znači, pitanje je šta smo mi uložili i kakvu smo mi energiju uložili u to da ostvarimo taj rezultat. I to je ono glavno i najvažnije pitanje šta smo mi uradili. Kad mi uradimo ono sve što je u našoj moći, što kažu da ostavimo srce na teren, onda ćemo svi biti zadovoljni, pa makar i ne uspjeli, ali znamo da smo ostavili srce na teren i rećemo, aplaudirat ćemo, reći svaka vam čast koji god to radio, radite dalje i kad tad, sve ono što se radi na kraju daje rezultat, možda ne odmah, ali u neko dogledno vrijeme, 100%. Ima li nešto za kraj što je bitno da bi trebalo da kažeš, da poručiš nekome? Pa ja hoću, evo, prije svega da se zahvalim svima onima koji su radili izbornu kampanju 2022. Vi znate, bio sam malo neaktivan zadnje vrijeme. Imao sam više nekako potrebu da radim neke stvari koje sam možda u djetinjstvu želio ili da posao, malo odmarim. Posao, biznis, odmor od politike. Pa evo, mi to loše. Pa evo i da kažem, recimo, u djetinjstvu sam želio da vozim kamion. I sad sam upisao, pošto imam vremena, upisao sam CE, onu kategoriju. Znam, vjerovatno nikad to u životu neću raditi, ali barem onih 10 sati da provozam kamion. Tako da... Dobro, to je super. Da vam kažem, poslije toga ja... veliko poštovanje prema vozačima kamiona, kako su to pravila, vi prođete pored, mislim, nikad ne razmišljate o tom, ali to je nevjerovatno, vozite ono 19 metara. To ljudi ne znaju, ja sam terensko dijete, 60-ih, 70-ih godina, pa i 80-ih,
vozači tih kamiona su bili izuzetno cijenjeni. To je bilo rangirano, prosto nevjerovatno. Pilot pa vozač. Da. Sad svako vozi. Ja. Ali eto, hoću da se zahvalim svima onima koji su učestvovali. Bilo je 400 ljudi, bio je jedan uži krug koji je to radio. Oni su pravi heroji, bez obzira što taj rezultat nije milionski. Vidjeli ste, napravljen iskorak, on treba ići dalje. Ti su ljudi heroji. Mi u pokretu snaga domovne sad imamo još novije ljude. Sada je Alden Pervan tu s nama, momak koji je pravnik u Holandiji. Anja Kresojević je u upravi koja je u Švedskoj. I još par ljudi koji će iznijeti teret svi ostali aktivnosti koje budemo radili u budućnosti. Hvala ti, Ermene. Gdje tvoji koji su ostali u Bosni, gdje žive? Mama je ovdje u Sarajevu. Sarajevu, jel? Hvala ti. Hvala vama.